I drugog dana rasprave o izvještajima o radu sudstva i tužilaštva, pažnju poslanika privuklo je postupanje organa gonjenja, ali i izbor prvog čovjeka državnog tužilaštva, za koji je juče lider DNP-a Milan Knežević kazao da je dogovaran u vladi. Što se tiče mog izbora, dakle, taj izbor se desio na jedinom mjestu gdje se mogao desiti, a to je u ovom parlamentu. Ako postojala je bilo kakva pretpostavka da je glas za mene podrazumio mogućnost bilo kakvog uticaja na rad tužilačke organizacije, to se neće desiti. Ovo uvjeravanje Markovića nije bilo dovoljno za najjači opozicioni poslanički klub, ali jeste za onaj u vladajućoj većini. Ako je tačno da ste bili na tom sastanku, onda ja osnovano sumnjam da ste vi pristali da budete vrhovni državni tužilac pod određenim uslovima koje vam je postavila parlamentarna većina. Da li su se i jesu li se uopšte održavali bilo kakvi ili gdje sastanci, odgovorno tvrdim da je odluka kluba poslanika Pokreta Evropa Sad da podrži tadašnjeg kandidata za vrhovnog državnog tužioca gospodina Markovića naša autonomna odluka. Odgovorno tvrdim da za uzvrat apsolutno nikakvo obećanje nismo dobili od gospodina Markovića, osim uvjerenje da će da radi u skladu sa Ustavom i u skladu sa zakonom. Ja nisam prisustvovao bilo kom sastanku gdje se pregovaralo o tome da li ću ja biti vrhovni državni tužilac ili neću biti vrhovni državni tužilac. Ja nikad nisam nikome obećao bilo što da bih bio izabran za vrhovnog državnog tužioca. Ja pozivam bilo koga da otvoreno kaže da je sa mnom razgovarao, da je mene uslovio i da sam ja u tom kontekstu bilo kome šta obećao. Danas neko ne govori istinu ili juče, ili gospodin Marković, ili gospodin Knežević. Da je tužilaštvo danas selektivno u postupanju, kaže Živković, potvrdili su brojni slučajevi. Kao primjere navodi s jedne strane spektakularno hapšenje direktorice Agencije za sprečavanje korupcije Jelene Perović odmah nakon izvještaja budžetske inspekcije, dok tužilaštvo nije revnosno postupalo po pitanju bivše direktorice kliničkog centra Ljiljane Radulović i bivšeg direktora Montefarma Gorana Marinovića. U ovom izvještaju su mnogo teže optužbe nego za Jelenu Perović. Znači, mnogo teže optužbe nego za Jelenu Perović. Vi imate situaciju da gospodin Marinović nije uhapšen sa fantomkama, sa dugim cijevima i sa prisustvom policije. Je li to, kažite mi, izjednačen pristup tužilaštva? Svaki slučaj koji se desi ne podrazumijeva krivičnu odgovornost. Da izvještaje DRI ima svoje preporuke. Iz vlasti podsjećaju opoziciju da ako nešto imaju protiv tužioca, iskoriste mehanizme koji su im na raspolaganju. Očekujem da budete u najmanju ruku politički i društveni odgovorni, pa i da inicirate postupak razrešenja gospodina Markovića. Uslov za to je potpis 25 poslanika. I ja nemam ništa, nikakav problem sa tim. VDT je poslanicima kazao da za njegovog mandata tužilaštvo neće biti u potpunosti reformisano jer je to proces koji traje i da im je potrebna pomoć prvenstveno u vezi prostornih kapaciteta.